Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti. Nakon jučerašnje saobraćajne nesreće u kojoj je nastradalo petoro ljudi, među kojima i dvoje deca u Nišu, je proglašen dan žalosti. U kliničkom centru zbrinuto je 17 povrijeđenih putnika, od toga je 13 na intenzivnoj nezi. Troje putnika je u teškom stanju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Beogradu sa predsednicima vlade Bugarske Bojkom Borisovim, Grčke Aleksisom Ciprasom i Rumunije Vjorikom Dančilom. Sastanak predstavnika Visokog saveta za saradnju Srbije, Bugarske, Grčke i Rumunije održava se u zgradi Generalnog sekretarijata predsednika Republike. Cipras je tom prilikom poručio da najnovija inicijativa Prištine ne doprinosi perspektivi stabilnosti u regionu, već izaziva destabilizaciju. Uoči dva Božića i novogodišnjih praznika, 140 dece predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta iz Stare Pazove učinili su ovogodišnju zimsku čaroliju najbrojnijom do sada, a najbolji, najtalentovaniji i najdarovitiji Staropazočani na različite načine su dočarali prazničnu atmosferu. 11. godinu za redom učenici sve tri staropazovačke osnovne škole i vrtiće u jednočasovnom novogodišnjem programu koji simbolično nosi naziv zimske čarolije zajedno sa Minjom Subotom čekaju predstojeće božićne i novogodišnje praznike. Uoči dva Božića i novogodišnjih praznika, 140 dece predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta iz Stare Pazove učinili su ovogodišnju zimsku čaroliju najbrojnijom do sada, a najbolji, najtalentovaniji i najdarovitiji Staropazovčani na različite načine dočarali su prazničnu atmosferu. Moja pesma se zove Deda Mraze, a govori o tome kako jedna dečak ili devojčica želi sestru i brata. U mojoj pesmi govori kako Božić bata isto dolazi i kako deda donosi banjak u kuću i kako se svi raduju. U mojoj pesmi se govori o dečaku koji razmišlja šta će biti u budućnosti. Kroz njegovu glavu prolazi 1000 misli i na kraju on odluči da će on biti on. 11. godinu za redom učenici iz sve tri staropazovačke osnovne škole i vrtića u jednočasovnom novogodišnjem programu koji simbolično nosi naziv Zimske čarolije zajedno sa Minjom Subotom čekaju predstojeće božićne i novogodišnje praznike. Da se okupimo, da se podsjetimo neke dobre numere, da damo priliku i nekim novima da se pokažu, jer za najmlađe, za ove koji odrastaju, mnogo znači da se predstave jednom većem auditoriju. Organizator ove manifestacije je Staropazovački centar za kulturu, a pokrovitelj opština Stara Pazova. Obično se u programu u Čarolija pojavljuju deca koje su bila nagrađena u toku godine kroz recitovanje, kroz naš festival Militini Fest i tako neke druge uspehe. Ovogodišnje zimske čarolije koje su revijalnog karaktera okupile su najveći broj učesnika do sada, što je samo dokaz da ovaj kraj ima čime da se ponosi. Večeras u 19:30 kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održava godišnji koncert pod nazivom Godina uspeha kao osvrt na ovogodišnje uspešne nastupe, plakete i priznanje na smotrama. Cena ulaznice je 200 dinara iste večeri u 19:00, ali u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi. Ljubitelji klasične muzike mogu poslušati koncert našeg proslavljenog kontrabasiste Ljubinka Lazića koji nastupa sa gudačkim kvintetom Rošer. Sutra u 20:00 nakon uspešne premijere domaća publika će imati priliku da ponovo pogleda predstavu Tamo daleko, priču o zabranjenoj ljubavi koja se dešava u Staroj Pazovi pri kraju Prvog svetskog rata. Predstava je rađena u saradnji sa Sremsko-mitrovačkim pozorištem Dobrica Milutinović i Slovačkim pozorištem Vladimir Hurban Vladimirov, a po motivima drame Milica Nikolić Vladimira Hurbana Vladimirova. Prevod, adaptaciju, režiju i scenografiju potpisuje Miroslav Benka. Sinoć u sportskoj dvorani u Smederevu održan je kickboks turnir Zlatni kickbokser organizaciji Kickboks Saveza Srbije. Publika je mogla da uživa u fantastičnim borbama u četvrtom meču Vako pro titula prvaka Srbije u kategoriji low kick 88 kg 600 grama. Bojan Džepina odmerio je snage sa Milošem Cvetićaninom iz Novog Sada. Džepina je tokom prve tri runde meča imao prednost nad Cvetićaninom, ali u četvrtoj rundi je žargonski pobedio sam sebe nakon par grešaka koji su omogućile prednost momku iz Novog Sada. Nakon četiri izuzetno zanimljive, ali teške i naporne runde, odlukom sudija 3:0 pobedu i pojas prvaka Srbije u low kick kategoriji do 86 kg 600 grama poneo je Novosađanin. Pojas za prvaka Srbije Cvetićaninu uručio je aktualni svetski prvak u ovoj kategoriji Nenad Pagonis.
Pravi spektakl usledio je u petom meču u borbi za titulu svetskog prvaka u kategoriji low kick 81 kg 400 grama između Portugalca Ricarda Fernandesa i Nikole Stošića rodom iz Smedereva. Pet rundi po tri minuta smenjivali su se udarci, a publika je svaki ispratila ovacijama. Odlukom sudija 2:1 za kapitena reprezentacije Srbije titulu svetskog prvaka i pojas odneo je Nikola Stošić na oduševljenje svih u hali. Vreme sutra umereno oblačno, u većini krajeva suvo, još samo ujutru i centralnim i južnim krajevima, ponegde sa kišom, vetar slab i umeren jugozapadni, uveče i u toku noći u skretanju na jugoistočni, najniža temperatura od 0 do 6, najviša od 7 do 13 stepeni. Pratili ste vesti koje su obeležile 22. decembar. Hvala na pažnji.